Ugovor koji danas potpisan je početak. Počinjemo sa otvaranjem poliklinike Devamed hirurgija i Devamed dijagnostika. Ovaj aparat je naravno deo Devamed dijagnostike. Što se tiče samog aparata, kolegi Siemensa će, ali radi se o najmodernijim i najsavremenijim aparatu u ovom momentu, magnetnoj rezonanciji proizvođača Siemens. Mi očekujemo da ćemo sa radom početi u maju mesecu. U ovom momentu tražimo kadar, ugovaramo, nabavljamo opremu, sređujemo prostorije. Radi se, ne znam da li znate, o zgradi na Ćirila i Metodija BB, novoizgrađeni objekat. Nadamo se da ćemo početi u maju. Devamed hirurgija, bavit će se opštom i vaskularnom hirurgijom i ginekologijom, a Devamed dijagnostika će biti interna medicina sa najsavremenijim kardiološkim kabinetom, savremena laboratorija i radiologija. Što se tiče kadra, u ovom momentu nemamo informacije koliko će to biti stalno zaposleni, koliko će biti lekara konsultanata. U mogućnosti smo da obezbedimo sve lekare konsultante koji uopšte budu potrebni građanima Pirota. U ovom momentu to ne znamo.